Draga braćo i sestre, Hristos se rodi. Danas slavimo najznačajniji događaj i jedinstveni događaj, rekao bih, u istoriji sveta, u istoriji roda ljudskog. Slavimo rođenje Sina Božjega kao čoveka, Isusa Hrista. Sin Božji je postao čovek da bi sjedinio tvorevinu u sebi sa Bogom. To je u stvari po učenju svetih otaca i bio cilj zbog koga je Bog sve stvorio ni iz čega. Jer kako kaže sveti apostol Pavle, sve je stvoreno kroz Hrista, u Hristu i za Hrista. To znači, dakle, to je, kako kaže sveti Maksim ispovjednik kasnije, to je predzamišljeni Božji plan, da se čitava tvorevina, sve ono što je on stvorio, preko njegovog Sina sjedini sa njim, sa Bogom i da tako postoji večno. I to je najznačajniji događaj u istoriji roda ljudskog. A zašto je on značajan i važan za nas? Pa upravo zbog toga što mi kao stvorena bića, po učenju svetih otaca i onoga što nam Sveto pismo govori, smo stvoreni i nišega, dakle nismo postojali i zato smo smrtni. Sveti Atanasije Veliki kaže, naša priroda je nekadašnje nebiće. Da bi postojali u stvari, ne možemo drugi način osim da imamo zajednicu sa Bogom. I upravo zbog toga je i ovo apostol Pavle rekao da je Bog stvorio sve u Hristu. Jer Hristos to podrazumeva. Hristos je bogočovek, jedinstvo Boga i čoveka. Dakle, u Sinu Božjem je sjedinjena čitava tvorevina. Naravno, ovaj događaj, dakle, i ovo jedinstvo i sjedinjenje tvorevine sa Bogom, Bog nije hteo da ostvari na jedan, da tako kažem, nužan način, na silu. Hteo je u stvari da i sama tvorevina želi da ima to jedinstvo i da i ona sama želi da živi večno. Jer zamislite da nekoga stvorite, odnosno da nešto i da on ne želi da bude, da postoji, a vi ga terate na silu, tada u stvari to je pakao, to nije život, to je mučenje. I zato je Gospod na kraju čitave tvorevine stvorio čoveka po ikoni svojoj, po slici svojoj, a po tumačenju svetih otaca to znači stvorio ga je slobodnim. I stvorio ga je upravo sa tim naznačenjem da preko čoveka, dakle, slobodno, čitava tvorevina se sjedini sa Bogom, da pristane da se sjedini sa Bogom. Naravno, to sjedinjenje, kao što je pokazalo i rođenje Sina Božjega, nije moglo da bude bez silaska Boga u svet. Nije mogao čovjek da se podigne do Boga, nego samo Bog mogao da siđe. Ali naravno, taj silazak, to sjedinjenje Božje sa nama nije moglo da bude bez pristanka čoveka. Jer to je u stvari onaj večni život i raj. Kada to želiš, kada to iz ljubavi, dakle, činiš. I to se vidi da Bog poštuje čovekovu slobodu i u samom rođenju Gospoda našeg Isusa Hrista. Dakle, tu Bogorodica rađa Sina, začinje slobodno. Jer kad joj je anđeo javio vest da će ona zatrudneti i da će roditi spasitelja sveta, Sina Božjeg, ona rekla, kako će to da bude kad ja ne znam za muža? Pa kaže, on objašnjava, kaže, pa sila Višnjega će te oseniti, Duh Sveti će doći na tebe. I ona kaže, dobro, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvoje. Dakle, slobodno pristaje da rodi sina. I to pokazuje, dakle, da je spasenje naše toliko u stvari zavisno od Boga, ali i zavisno i od nas i od naše slobode. Na ovaj način, draga braćo i sestre, dakle, imamo posrednika između tvorevine i Boga, a to je Gospod naš Isus Hristos. I svaki čovek koji želi da živi večno, on može to da ostvari, ali samo kroz sjedinjenje sa Hristom, jer u Hristu može da se sjedini sa Bogom. Jer je jedini, kao što rekao, posrednik između Boga i tvorevine i sveta, Gospod naš Isus Hristos. I na koji način to možemo da ostvarimo? Možemo da ostvarimo upravo kroz krštenje. Duh Sveti u stvari nas kroz krštenje sjedinjuje sa Hristom. Mi se sjedinjujemo sa Hristom, dakle, i kao što se Duhom Svetim Hristos rađa, on silazi, tako i sada Duhom Svetim mi se sjedinjujemo sa Hristom. A to sjedinjenje u stvari čini zajednicu. To su sjedinjeni mnogi u jednoj ličnosti Hristovoj
I tada u stvari Duh Sveti na ovaj način čini zajednicu, čini crkvu. I zato mi ne možemo da dođemo do Gospoda i ne možemo biti u jedinstvu sa njim ako nismo kršteni i ako nismo u zajednici sa svima onima koji su kršteni. I zato i kaže sveti evanđelist Jovan, svaki onaj koji ne ljubi bližnjega, ne ljubi Boga. Zato što je Bog sjedinjen sa nama. I ako sam ja kroz krštenje sjedinjen sa Gospodom, dakle ti ako mrziš mene, tad mrziš Gospoda. Jer Gospod se na taj način projavljuje u ovaj svet, preko čoveka. Posebno, dakle, u crkvi, preko crkve, preko zajednice, preko svih onih koji su kršteni. I eto, zato je, draga braćo i sestre, naša vera neodvojiva od crkve. Mi ne možemo, dakle, da se sjedinimo sa Gospodom. Ako se ne sjedinimo sa njim, nećemo imati života večnoga, dakle, nećemo imati vaskrsenje, jer je Hristos u stvari pokazao kroz svoje vaskrsenje da samo čovek i priroda naša u njemu vaskrsava, u njemu pobeđuje smrt. Jer on je u stvari posle 3 dana u grobu vaskrso iz mrtvih. Ali to možemo da učinimo jedino kao članovi crkve. I još jedna dimenzija koja se pokazuje na ovaj način, a to je u stvari da je naše spasenje u stvari koje je rezervisano za budućnost. Dakle, crkva je sad i ovde ikona toga budućega carstva, toga budućeg sjedinjenja čitave tvorevine sa Hristom. A zašto je to tako? Pa upravo zato ono što smo govorili zbog slobode. Zamislite vi da je sad tu Bog, Gospod naš prisutan i da je on, da mu niko ništa ne može, da je on svemogući. Pa ko bi mogao da odrekne da ne pođe za njim? Ali to bi bilo na silu. A ovako, u stvari, mi slobodno se opredeljujemo za Gospoda kad ga baš i ne vidimo i kada on baš i nije uvek tu, apsolutno po našim nekim merilima prisutan. I zato i Gospod kaže, kada je Toma tražio da pipne Gospoda, da bi se uverio da je on vaskrso, on kaže, kad se javio, pa kaže, Tomo, dođi, kaže, i pipni. Pruži svoju ruku i metni u rebra moja i vidi rane moje od klinova. Ali kaže, zaista ti kaže, blaženi su oni koji ne videš, a veruju. Zato što će da kaže, blaženi su oni jer su slobodni. A bez slobode, draga deco moja duhovna, nema nama života. Čovjek je biće slobode. I on to želi, dakle njemu je jedino raj to ono što on želi, što voli. Upravo zato nam Gospod u stvari ovde daje tu distancu. Dakle, da možemo da slobodno se opredelimo i da tako u stvari naš život bude život slobode, ljubavi i raja i uživanja. Eto, to je ukratko, draga braćo i sestre, tumačenje ovog velikog događaja i njegovih posljedica, a to je, dakle, rođenje Hristovo. Zato imajte mir u Gospodu, radujte se i pored velikih muka i nevolja koja nas nalaze, pa i ova nevolja koju sada preživljavamo, a to je ovaj virus korona-19. Dakle, da vas to ne obeshrabri. Mi smo smrtna bića, mi moramo da prođemo taj put. Prošao je i Gospod, ali ne bojmo se. On je vaskrso iz mrtvih i on je nama rekao, ne bojte se, i ako umrete, živećete, jer ja sam gospodar života i smrti. Eto, sa tom porukom, dakle, i sa tom utehom, sve vas pozdravljam radosnim hrišćanskim pozdravom. Hristos se rodi, zaista se rodi.